uz moju bih, dalje je bliže. Dobar dan gledaocima TV1 i slušaocima radija Otvorena mreža. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić nakon sjednice Vijeća ministara između ostalo govorio je i o istrazi tužilaštva Bosne i Hercegovine u okviru obavještajne afere Hrvatske u Bosni i Hercegovini, a koja je uključivala i saslušanje Mektića. Kazao je da ne zna ko je tražio istragu tužilaštva i tvrdi da istraga i nije vođena, osim što je tužilaštvo bilo rukovođeno privatnim motivima. Za Mektića je sporna i situacija da je sigurnosno obavještajna agencija Hrvatske u dva slučaja u obavještajnom smislu djelovala unutar Bosne i Hercegovine. Osim što je bilo tužilaštvo rukovođeno privatnim motivima, dakle da se ovdje pokuša očistiti slučaj taj o kome smo mi govorili zbog jakih rodbinskih veza između lica za koja su navodno vodili neku istragu i glavne tužiteljice. A novinar žurnala Avdo Avdić komentarisao je odluku tužilaštva Bosne i Hercegovine koju je jučer donijelo naredbu o neprovođenju istrage protiv Mije Krešića, zamjenika sigurnosti Bosne i Hercegovine, Mate Đakovića, novinara i Ivana Bandića, generalnog konzula Hrvatske u Bosni i Hercegovini. Kako je naveo, dvije osobe zbog kojih je tužilaštvo Bosne i Hercegovine donijelo naredbu o neprovođenju istrage su u rodbinskoj vezi sa glavnom državnom tužiteljicom Gordanom Tadić. Dodaje i to kako svaki put kada su ugroženi interesi biznismena i političkih partija HDZ-a i SNSD-a, te osoba koje rade u službi Hrvatske i Srbije, obično se donose naredbe o neprovođenju istrage ili naredbe o obustavi istrage. Ja uopšte nisam očekivao da će tužilaštvo Bosne i Hercegovine donijeti drugačiju naredbu. Mislio sam da će biti malo mudriji pa da će sačekat određeni period da se slegne ova prašina, ali šta očekivati ako poziciju glavne državne tužiteljice obavlja Gordana Tadić, koja je u krvnom srodstvu sa dvojicom ljudi protiv kojih je trebala voditi istragu. To ne mogu čak ni po bilo kojim zakonima, pravilima o radu nosilaca pravosudnih funkcija. Milioni maraka u Bosni i Hercegovini su potrošeni na deminiranje, ali 1000 kvadratnih kilometara je još pod minama. Postavljanjem izložbe Moj život s minama u zgradi državnog parlamenta obilježen je Međunarodni dan svjesnosti o opasnosti od mina. Fotografijama je prikazana sva strahota ratnih dejstava širom svijeta, imajući u vidu da su mine namijenjene najviše ubijanju civila. Četvrt stoljeća nakon završetka rata u Bosni i Hercegovini, 1000 kvadratnih kilometara kontaminirano je minama, čime je ugrožen život pola miliona ljudi. Vlasti Bosne i Hercegovine pred sobom imaju novi cilj – očistiti zemlju od mina do 2025. U narednih 7-8 godina Bosna i Hercegovina će morati da izdvoji 336 miliona maraka za ove aktivnosti. Ja se nadam da će i međunarodna zajednica ostati s nama na ovim projektima. Najveći donatori su SAD, Njemačka, Norveška, Japan i Švajcarska, koja proces deminiranja pomaže od 2003. Izložba koju je pripremio Ženevski međunarodni centar za humanitarno deminiranje oslikava kompleksnost problema. Nije slučajno da se ova izložba održava upravo ovdje u zgradi parlamenta, jer na neki način, pokazujući ovo humano ljudsko lice koje stoji iza priče o protuminskoj akciji, nadamo se da će i to biti jedan od poticaja da se ubrza donošenje i usvajanje amandmana na zakon o deminiranju. 10 opština s najvišim brojem ugroženih zajednica u BiH, 615 osoba je nakon rata poginulo uslijed aktiviranja mina. Mozambik je imao 200.000 mina, daleko više nego Bosna i Hercegovina. Zemlja je od mina očišćena 2015. 10 godina prije roka koji je zacrtala BiH. Ali tu postoje nekoliko stvari na kojima se može poraditi. Prije svega od vlade nama je potrebna politička volja, strateško planiranje, učinkovita koordinacija i opredjeljenje da se postignu rezultati. Ali ono što je najvažnije, to je finansiranje. U svijetu je 61 država i teritorija još kontaminirana. Svakog sata u svijetu mine i druge vrste eksplozivnih sredstava za ostalih iz rata odnesu jednu žrtvu. 87% žrtava su civili, a od toga 50% djeca. U 2017. godini bilo je više od 7200 žrtava od mina i drugih za ostalih eksplozivnih sredstava.
Tokom 2018. godine proces deminiranja na području Srebrenice tekao je usporenom dinamikom. I dalje postoje 82 sumnjive rizične površine na postojanje mina. Podaci su to civilne zaštite opštine Srebrenica koji su saopšteni povodom Međunarodnog dana svjesnosti o opasnosti od mina. Kada je u pitanju deminiranju u 2019. godini, završen je samo jedan manji projekat deminiranja u mjesnoj zajednici Potočari. Osnovni sud u Banja Luci raspisao je potjernicu za Stefanom Karganovićem, direktorom takozvanog historijskog projekta Srebrenica koji je radio na negiranju genocida u Srebrenici. Protiv njega se vodi istraga zbog utaje poreza. Potjernica je raspisana jer ga pravosudne vlasti nisu mogle pronaći ni na jednoj prijavljenoj adresi. Karganovića se tereti da je oštetio budžet Republike Srpske za više od 100.000 konvertibilnih maraka. Glavni financijer njegove organizacije u periodu od 2008. do 2014. bila je vlada Republike Srpske, od koje je dobio čak 2 miliona maraka. Novac je potrošen, ali nije opravdan. Niti je Karganović podnio izvještaj o tome. Nakon što je vlada Republike Srpske utvrdila nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o javnom redu i miru, kojim se predviđa kažnjavanje za neovlašteno fotografisanje ili snimanje kojim se ometa službenik dovrši svoje dužnosti, oglasio se Transparency International u Bosni i Hercegovini. Pozvali su MUP Republike Srpske da povuče sporni nacrt na doradu. Mišljenja su da ne postoji obrazloženje kojim se može opravdati propisivanje prekršaja za fotografisanje ili snimanje službenih lica. Neodređena zakonska odredba koja propisuje uz to kaznu zatvora put je ka ozakonjenju represije. Kompanija BH Telekom pokazala je svoju društvenu odgovornost i uručila je donaciju vrijednu 1 000 000 maraka za 161 pravno lice. Radi se o subjektima koji su učestvovali na javnom konkursu objavljenom u oktobru prošle godine. Ovogodišnje donacije pod nazivom 1 000 000 razloga za usmjerene su za projekte, programe osnovnih i srednjih škola, javnih kuhinja i sl. Na konkursu je bilo 581 prijava, a odabrano je 313 dobitnika. Najviše je bilo prijava iz osnovnih i srednjih škola. Njima je donirano više od 590.000 maraka za nabavku IT opreme neophodne za opremanje informatičkih kabineta. Amaterski i sportski klubovi dobili su 178.000 maraka, a 21 javna kuhinja dobila je donaciju od oko 115.000 maraka. Udruženja koja vode brigu o djeci i onima koji su u istinskoj potrebi, dobila su 112.000 maraka. 1 000 000 je razloga da kažemo da je BH Telekom od 2003. godine, od osnivanja udruženja, najveći, najvažniji za nas donator, prati naš rad, prati naše aktivnosti i to nam puno znači. Iako smo posrednici, imamo veliku odgovornost kako prema ljudima, tako i prema Bogu, da sva ova sredstva, dakle, iskoristimo na najbolji mogući način kako bi pomogli ovim ljudima, ljudima koji su u istinskoj potrebi. BH Telekom je u posljednjih 13 godina donirao ukupno 17,5 miliona maraka različitim neprofitnim organizacijama, što je, kako ističu, potvrda društvene odgovornosti. Današnja preskonferencija potvrđuje da BH Telekom kao najuspješnija kompanija u Bosni i Hercegovini, koja kontinuirano doprinosi razvoju privrede i društva, sigurno je bez konkurencije i u domenu društvene odgovornosti. Bitan segment društvene odgovorne aktivnosti BH Telekoma je ulaganje u obrazovanje, nauku, sport, kulturu, humanitarne i socijalne projekte kojim se obezbjeđuje pozitivan osjećaj za njegovo istinsko društveno vrednovanje i aktivnost. Kao vodeći operator iz BH Telekoma ističu da ostaju opredjeljeni za doprinos društvu kroz različite aktivnosti i donacije. Za ponedjeljak je u zgradi Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine zakazano svečano uručenje dozvola mobilnim operaterima za uvođenje 4G mreže. Kako saznajemo, operateri će u funkciju pustiti takozvanu 4G plus mrežu, koja je naprednija i brža od obične 4G mreže. Građani će ovu naprednu mrežu moći koristiti već u maju. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine još ranije usvojilo odluku o uvođenju 4G mreže na teritoriji naše države. Navedeno je nedavno
nedavno je rečeno da će naša zemlja u potpunosti uspostaviti 4G mrežu za 5 godina, a da će 60% naseljenog teritorija biti pokriveno za godinu. Ono što očekujemo jeste jako brzo puštanje komercijalno u rad 4G tehnologije. Ja skrećem pažnju da smo pripremili ekstra ponudu za sve naše korisnike, upravo zbog puštanja 4G kao tehnologije, gdje smo obezbijedili brojne benefite u smislu količina saobraćaja, data i svega onoga što će naše korisnike, siguran sam, učiniti zadovoljnim. Regionalni sporazum o roamingu, koji će od 1. jula omogućiti gotovo 30% niže cijene u zemljama Zapadnog Balkana, potpisan je u Beogradu na drugom digitalnom samitu Zapadnog Balkana. Pokrovitelj je bila Evropska unija, a sporazum su potpisali uz Bosnu i Hercegovinu i Albanija, Crna Gora, Kosovo, Sjeverna Makedonija i Srbija. Sporazum će omogućiti da minut razgovora ne može biti skuplji od oko 0,20 eura, a cijena poruke manje od 0,10 eura. Od 1. jula 2021. roaming bi trebao da bude ukinut u zemljama Zapadnog Balkana. Potpisivanje je dokaz da u regionu postoji jaka politička volja za digitalnu transformaciju regije, poručeno je iz Evropske unije. Da budem potpuno jasna, ovo je vaš, a ne naš sporazum. Ovo potpisivanje je dokaz jake političke volje da se ostvari odvažna regionalna digitalna transformacija. Ovo je jak signal za regionalnu saradnju i evropsku perspektivu. Predstavnici Bosne i Hercegovine sporazum su ocijenili kao veoma važan. Potpisivanje sporazuma građani će već 1.7. ove godine, znači za neki nepune 3 mjeseca, imati mogućnost da plaćaju roaming umanje za oko 80% u narednih 2 godine, koliko traje prelazno razdoblje. Dodao je Dali Pagić da ne očekuje probleme u BiH oko provedbe sporazuma, te da su telekomunikacione kompanije dužne pridržavati se odluka institucija BiH. Iz Savjeta za regionalnu saradnju jasni, sporazum je potpisan zahvaljujući spremnosti političara širom regiona, a uz podršku Evropske unije. Sporazum je odredište na koje smo se svi usmjerili, a to je evropska perspektiva. Regulatori i telefonski operateri do 1. jula će pripremiti jasan akcioni plan i mapu puta kog dana šta počinje. Mi ćemo pomoći da ovaj sporazum stupi na snagu i vidjet ćemo kada će biti u potpunosti proveden. Na samitu je poručeno i da će građani regiona imati fair i jednak tretman. Iz Međunarodne unije za telekomunikacije tvrde da potpisivanje pokazuje liderstvo i političku odlučnost za saradnju i napredak. Digitalni summit biće nastavljen i sutra, a prisustvujemo oko 3000 učesnika iz 30 država. Premijerka Srbije Ana Brnabić na otvaranju drugog digitalnog samita Zapadnog Balkana istakla je da je to za Srbiju bila teška odluka u vrijeme kada su od strane Prištine sada više već od 4 mjeseca na snazi takse od 100% na proizvode iz centralne Srbije i Bosne i Hercegovine. Također predstavljaju direktno kršenje CEFTA sporazuma koji je osnova svih daljih regionalnih odnosa i saradnje. I moram da kažem da bi najlakše i istovremeno i politički najpopularnije i najatraktivnije bilo da smo odbili da potpišemo ovako važan i svakako dobar i koristan sporazum i za naše građane i za privredu u regionu, do trenutka kada ponovo imamo uspostavljenu regionalnu saradnju po pitanju slobodne trgovine i poštovanje ranije potpisanih krovnih sporazuma. Vijesti iz sporta. Sarajevo i ove godine domaćin velikog fudbalskog festivala. Od 5. do 7. aprila bit će održan drugi međunarodni Walter Cup. Preko 3000 mladih fudbalera će se takmičiti u 3 starosne kategorije. Ambasador turnira je fudbalski reprezentativac Bosne i Hercegovine Miralem Pjanić, a specijalni gost Dejan Stanković. Pomoć u organizaciji turnira školi fudbala Walter pružio je i Fudbalski savez Bosne i Hercegovine. Dolazi nam ekipe iz 12 zemalja. Po drugi put smo domaćini ekipi Intera iz Milana, što znači da smo bili dobri domaćini na prvom međunarodnom turniru i mi u školi fudbala Walter smo sretni da možemo dovesti ovakve ekipe u naš grad za ovaj datum. Sarajevo je poznat, pa i Bosna i Hercegovina, po talentima i sigurno da im treba dati uvjete da se razvijaju. Zato su važne ovakve škole kao što je škola Walter, važni su ovakvi turniri da radi susreta, razmjena iskustava s drugima, pa je logično onda da i
gradska uprava u svojim mogućnostima koje nisu velike, skromne su, ali u svakom slučaju pokušava da pomogne. Toliko u Dnevniku u 17, do Dnevnika u 19 sati. Lijep pozdrav!